Ovogodišnji 11. Scena festa trajao je 12 dana, bolje reći večeri. Kombinovan sa futbal festom, žiteljima Inđije, ali i komšijskih mesta, pružio je priliku da sadržajno i sa malo novca realizuju večernje zabave. Međutim, vremenske neprilike ometale su da sve bude kako je zamišljeno. Ipak realizovano je 6 pozorišnih predstava, 4 filmske projekcije i 8 koncerata. Kako stara fraza objašnjava, za svakog po nešto, a za nekog sve. Posljednje veče priliku su iskoristili lokalni heroji, kako su proteklih sezona nazivane muzičke grupe iz Inđije, Rejected, Fade Out i Sky Wings. Publici su pokazali šta su proteklih godina navežbali i šta već sutra mogu da ponude. Kako se krizni budžeti za kulturu prošle pa i ove godine nisu odrazili na ukupan kvalitet i postavljen standard scena festa u narednim godinama, sa razvojem lokalnog stvaralaštva može se očekivati intenzivnije učešće domaćih snaga. Naravno, zvezde će i dalje biti kostur atraktivnosti programa. Pozorišni program i dalje tiho prolazi, iako nudi visok standard primjenjiv za letnje festivale. Ipak, poštovaoci dasaka koje život znače, te večeri posebno registruju. Scena fest dođe i prođe, a ostalih 353 dana valja nečim ispuniti. Stožer je naravno kulturni centar, ali i lokalna udruženja koja neguju kulturno stvaralaštvo Bude se i najavljuju osnivanje saveza koji bi obezbedio bolju saradnju i koordinaciju rada i u tom sinergijskom procesu dostigli odgovarajuću društvenu ulogu i poziciju u opštinskoj kulturnoj politici.